Opšta bolnica Novi Pazar nije pisanom procedurom uredila postupke za obračun plata, dodataka i naknada, a zaposleni su prilikom određivanja dodataka za dežurstvo dobijali manje nego što propisuje zakon o platama u državnim organima i javnim službama. Navodi se u izvještaju Državne revizorske institucije o reviziji finansijskog izvještaja Opšte bolnice Novi Pazar za 2019. godinu. Konkretnije, dodatak na platu za dežurstvo nije uključivao u osnovicu za obračun ukupni koeficijent zaposlenog, već samo osnovni koeficijent, a propisani dodatak na platu za minuli rad obračunavan je samo na osnovicu koju čini osnovna plata za redovan rad. Preporučuje se odgovornim licima Opšte bolnice Novi Pazar da ažuriraju program za obračun plata, dodataka i naknada zaposlenima u dijelu koji se odnosi na obračun dodataka na platu za vrijeme provedeno na radu i dodatka za dežurstvo u skladu sa odredbama Zakona o platama u državnim organima i javnim službama, navodi se u jednoj od preporuka. Plata zaposlenih u zdravstvenim ustanovama po osnovu cijene rada se utvrđuju na osnovu osnovice, koeficijenta, dijela plate po osnovu radnog učinka i obaveza koje zaposleni plaća po osnovu poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje, podsjeća revizor. Ukupan broj zaposlenih radnika u Opštoj bolnici Novi Pazar na dan 31. decembar 2019. godine iznosio je 750, od čega je 674 na neodređeno vrijeme i na određeno vrijeme i usaglašen je sa maksimalnim brojem zaposlenih. Od toga 158 je doktora medicine, a 407 medicinskih radnika sa srednjom i višom školom. Dodaje se da bolnica u Novom Pazaru nije donijela akte za uređivanje načina naplate potraživanja, a u cilju blagovremene i efikasnije naplate potraživanja, proceduru za službena putovanja zaposlenih, proceduru za obračun i isplatu plata, proceduru za praćenje, evidentiranje i kontrolu zaliha i utrošaka. Potencijalne obaveze Opšte bolnice Novi Pazar u sudskim sporovima iznose 13,72 miliona dinara, a najveći iznos oko 13,2 miliona dinara odnosi se na spor za naknade nematerijalne štete za ljekarsku grešku i helikoptersku nesreću 2015. godine u kojoj je poginulo više osoba, stoji u izvještaju Državne revizorske institucije, prenosi Nova ekonomija.